mjesta. Mi ćemo ove godine uložiti oko milion evra za rehabilitaciju, rekonstrukciju različitih istorijskih lokaliteta, kulturno-istorijskih spomenika koji imaju važan i turistički značaj za Srbiju i koji će u velikoj meri pospešiti turistički promet. I zato smo pomogli ovaj projekat i pomoći ćemo, kao što sam rekao, sve slične projekte. Nije to samo naša obaveza prema onima koji su dali svoje živote za Srbiju, odbranu svoje zemlje i za, i za slobodu, već je to nešto što nešto moramo da ukažemo i veše pažnje da u budućnosti i mlađim naraštajima govorimo o tome, a također da dovodimo što veći broj posjetilaca i turista na takve, na takve mjeste.